Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U toku 2015. godine na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici je registrovano 1018 teških krađa, što je za 22,8% manje nego 2014. godine. U prva tri meseca 2016. godine na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici je registrovano 197 teških krađa, što je za 23,3% manje nego u istom periodu 2015. godine. Ovo smanjenje je rezultat intenzivnijeg operativnog i patrolno-pozorničkog rada policijskih službenika ove policijske uprave na terenu. Predsjednik Tomislav Nikolić poručio je da je Srbija vojno-neutralna zemlja i da neće pristupiti ni jednom vojnom savezu, ali da je otvorena za saradnju sa svima kako bi zaštitila sopstvene interese i efikasno se suprotstavila svim bezbednosnim izazovima koje donose moderna vremena. Tomislav Nikolić je o vojnoj neutralnosti Srbije govorio tokom sastanka sa Nikolajem Nikolajevićem Bordjužom, generalnim sekretarom Organizacije dogovora kolektivne bezbednosti. Predsjednik Nikolić je izrazio zadovoljstvo zbog uspostavljanja čvrste saradnje Srbije i Organizacije dogovora kolektivne bezbednosti, istakavši da ona može značajno da doprinese razvoju namenske industrije u Srbiji, čak i stvaranjem zajedničkih proizvoda za treća tržišta. Vlada Srbije prihvatila je danas ponudu kineske kompanije Hestil koja će da privatizuje Železaru Smederevo. Kako Tanjuk saznaje, ponuđena cena za Železaru je nešto veća od minimalne iznosi 46 miliona evra. Vladina radna grupa danas je u 11 sati otvorila ponudu sa kineskim partnerom i zaključeno je da je ona u skladu sa traženim uslovima na tenderu. Podsjećanja radi, na javnom pozivu je tražen partner za smederevskog giganta, a početna cena je iznosila 45 miliona 700 hiljada evra. Na javni poziv za privatizaciju Železare Smederevo, koji je objavljen početkom marta, javila se samo kineska kompanija Hestil. Predsjednik Vlade Srbije Aleksandar Vučić preneo je delegaciji Komiteta Parlamentarne skupštine Saveta Evrope za kontrolu izbora da se Srbija nalazi na evropskom putu i da će izbori biti održani u evropskom duhu uz poštovanje evropskih vrednosti. Tokom razgovora o predstojećim izborima i evropskom putu Srbije, Aleksandar Vučić je izrazio nadu da će delegacija Saveta Evrope imati sve potrebne mehanizme za posmatranje izbora. Sa članovima predizborne posmatračke misije koju predvodi predsjedavajući Volodimir Arijev, sastala se i predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Sutra u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova bez struje ostaju ulice Svetosavska od broja 75 do kraja neparne strane, Vuka Karadžića od broja 1 do kraja neparna strana, Vuka Karadžića od broja 2 do broja 90 parna strana, Doktora Georgija Mihajlovića od 1 i 2 do ulice Jana Sikore, Radnička, Poljski put, Desanke Maksimović, Branka Radičevića od broja 125 i 134 do kraja, Žarka Zrenjanina od broja 44 i 43 do kraja, Mihajla Pupina, Drin, Goranska, Dunavska, Podunavski partizanski odred i Zanatlijska. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. U okviru Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova, koja je glavni nosilac izrade lokalnog akcionog plana za mlade od 2016. do 2020. godine, kompletirana je komisija koja broji 15 članova, a utvrđena su 4 strateška prioriteta – zapošljavanje, aktivizam, bezbednost i međusektorska saradnja, izjavila je za radioteleviziju Stara Pazova Nadežda Hadrik iz Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova. Ovaj akt lokalnog značaja temelji se na nacionalnoj strategiji za mlade i pokrajinskom akcionom planu, a Skupština opštine je oročila izradu na 6 meseci. Ekološki pokret opštine Stara Pazova Ekosan organizuje akciju sakupljanja biljnog otpada u Hvijezdoslavovoj ulici pod nazivom Odgovorni komšija. Cilj ove akcije je sprečavanje paljenja biljnog otpada i time ugrožavanja životne sredine i zdravlja ljudi. Akcija je samo jedna u nizu koju ovaj pokret organizuje u susret Danu planete Zemlje koji se obeležava 22. aprila. Ukoliko želite da se priključite ovoj akciji i na taj način date svoj doprinos zaštiti životne sredine, možete da se prijavite na broj telefona predsjednice pokreta Ekosan Mirjane Domonji 060 363 3881. Prijava zainteresovanih meštana Hvijezdoslavove ulice, ali i svih staropazovčana za učešće u ovoj akciji traje do nedelje 10. aprila.
Obe predstave Slovačkog pozorišta VHV i Stare Pazove, Maratonci trče počasni krug i Ad infinitum, plasirale su se na 44. Smotru pozorišnih amatera Srema u Irigu. Među 8 od ukupno 13 predstava u sremskoj produkciji, koje je selektor opštinski smotri i reditelj Zoltan Friedman predložio za ovaj festival, je i predstava Bilo jednom u Sremu, dramske sekcije Kuda Branko Radičević iz Novih Banovaca. Novobanovačka predstava predložena je i za festival Sela, a predstava Bečka stolica dramske sekcije Staropazovačkog kuda Branko Radičević za festival kamernih predstava i monodrama. U galeriji Centra za kulturu Stara Pazova sinoć je otvorena izložba ilustracija Davida Vartabedijana i predstavljena njegova knjiga Ilustrovani rock'n'roll vodič, koju ovaj likovni umetnik i rock'n'roll novinar namenjuje mladima kako bi se upoznali s ikonama rock muzike, ali i starijim rockerima da se podsete njihovih blistavih karijera. Na 102 strane i kroz 100 ilustracija prikazao je svoju viziju inostranog rock'n'rolla, a neke od tih ilustracija su i izložene. Sutra će vreme biti pretežno sunčano i toplije uz slab do umeren vetar. Minimalna temperatura 12, najviša dnevna 26 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.